50 klubova u kojima trenira i aktivno se bavi sportom više od 5000 sportista. Da li imaju adekvatnu zdravstvenu zaštitu i kome se obraćaju u slučaju povreda, reći će nam kolega Vladimir Milićević. U Bijeljini nikad nije radio specijalista sportske medicine, a prema svemu sudeći u skorije vrijeme neće ga ni biti. Pomak je napravljen otvaranjem Zavoda za medicinu rada i sporta gdje se organizuju periodični sistematski pregledi potrebni za nastup na takmičenju. U slučaju povreda, sportisti stručnu ljekarsku pomoć traže najčešće u nekom od regionalnih zdravstvenih centara. Fudbalski klub Radnik velike troškove izdvaja za putovanja igrača na specijalističke preglede u druge gradove. U zavisnosti od težine povrede, fudbaleri odlaze u Tuzlu, Novi Sad i Beograd. Najčešće je to Beograd, gdje se uradi snimci, gdje se uradi magnetna rezonanca, uradi ultrazvuk, gdje se uradi dijagnostika, gdje se uradi i terapija koja nije moguće izvršiti ovdje. Slična situacija je i u košarkaškom klubu Radnik BN Basket, ali i u ostalim sportskim kolektivima u Bijeljini. Fizikalna terapija se odradi u Banji Dvorovi jer s njima imamo ugovor, a što se tiče težih šaljemo i ustanove tipa recimo da se daje plazma Sarajevo, Banja Luka, Beograd, Novi Sad. Iz Udruženja specijalista sportske medicine Republike Srpske kažu da je nedostatak doktora sportske medicine teško rješiv jer ne postoji zainteresovanost za specijalizaciju iz ove grane medicine. Razlozi su brojni. Nije rešeno pitanje finansiranja zdravstvene zaštite sportista. To je osnovni razlog i specijalizacije, odnosno finansiranja specijalizacije. Normalno bi bilo da u okviru svake regije, odnosno najvećih gradova, da bude bar jedan lekar specijalista. Formiranjem Zavoda za medicinu rada i sporta Republike Srpske donekle je popravljeno stanje u oblasti zdravstvene zaštite sportista, ali i dalje nedovoljno, s obzirom na to da se u ovoj ustanovi rade samo sistematski pregledi sportista. Resorno ministarstvo, znači Porodica, omladine i sporta, ne učestvuje u finansiranju, ali postoji druga priča da na nivou lokalne zajednice, bar djelimično, se mogu naći sredstva za finansiranje zdravstvene zaštite sportista, znači u ovom smislu govorim isključivo o sistematskim pregledima. Od ukupno 8 specijalista sportske medicine, koliko ih je u Republici Srpskoj, dvojica su u penziji i povremeno su angažovani. U Zavodu za medicinu rada i sporta u Banja Luci i Doboju rade 4, dok u Prijedoru i Gradišci 2.